rasplamsalo, to jeste sunce. Da je malo bliže zemlja suncu, sve bi izgorilo, a da je malo dalje, sve bi se zaledilo. Pa imamo primjer koliko je to malo bliže i koliko je to malo dalje na polovima gdje je trajno led, a isto tako u Africi gdje su nepodnošljive vrućine. Pogledajmo mi toga. وَأَنْزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا. I spusti smo, nije rekao dado smo da pada, jer da pada uništavalo bi. Po pravilu kišne kapi trebale bi dobivati ubrzanje sve veće do zemlje, tako da bi ono lišće na koje padnu probijalo i uništavalo. Ali ne, enzelna. Allah je to dao da se spusti. Poseban zakon u pogledu toga, jer kiša onda ne bi vrijedila ako bi uništavala. Minal mu'sirati, iz oblaka, ma'an thajjaja, pitku vodu. Linukhriđa bihi habban wa nabatan wa jannatin alfafa, da njom, to jeste tom kišnom vodom, linukhriđa bihi habban, zrnevlje, wa nabata, i razno bilje, wa jannatin alfafa, i bašće guste. Pogledajmo ovih dokaza Allahovih od kojih se kafiri okreću. Ista voda napaja ovo bilje, a plodovi ovoga su slatki, a onoga ljuti. Ovoga ovakvog okusa, onoga onakvog. Voće ovo ovakve boje, drugo drugačije boje, a od jedne kiše i jedne vode se napajaju. Zar to nije ljudima čudo? A kažu samo. Kada bi se reklo nešto najjednostavnije na dunjalku, jedna obična olovka, sama je nastala, niko to ne bi vjerovao. Ali to prihvataju, da je moglo samo. Zašto? Kako to? Gdje je ljudima pamet? Odgovor je u Kur'anu. Zejjene lehumu šeitanu a'malahu. Šeitan im je uljepšao njihova djela. Ako mu kažeš olovka sama nastala, ne prihvata to. Evo, kako će olovka sama nastala? Samo se drvo sakupilo, našiljilo, samo ono unutra, unišao onaj umetak, sve to samo se napravilo. Nešto najjednostavnije, šibica jedna. Nemoguće. A kad mu kažeš, kosmos cijeli nastao sa ovim ovakvim savršenstvom i ovim čudima i jačinom i preciznošću i zakonima, kaj to je samo nastalo. Što? Jer ako kaže ima neko, onda će morat reći semijana ve etana, a on to neće. Morat će reći pokoravam ti se Allahu. Jer kad kaže ima neko, odmah je drugo pitanje, a jesi li ti to? Ili je tvoj babo ili dedo? Ko je, reci mi? Kaže nije Boga mi. Znači ima neko prije. Ima neko jači, važniji, znaniji. Ko je? Allah uzvišeni. Kako znamo da je jedan? Lev kane fihima alihetun illa Allahu lefesedeta. Ako bi bilo više od jednog jedinog Allaha, nered bi nastao. I na nebesima i na zemlji. Što? Jer ilah, Bog, znači neprikosnoveni zakonodavac, vršilac onoga šta hoće, šta želi, šta zahtijeva. Što znači ako bi se, po pretpostavci, a to ne može biti, ako bi se dvojica našli, pa ovaj hoće kišu, a onaj hoće sunce, čije bi bilo? Ne bi bio neprikosnoveni. Morao bi popustiti, onaj ko popušta nije Bog. I razumom i očima i svim imamo dokaze pred sobom. Ali oni neće to da prihvate. I zato kafir ne ima nagrade na ahiretu za ono što je od dobra na dunjaluku učinio.
Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim. To su oni koji su zanijekali ajete svoga gospodara. Wa liqaihi. I porekli su susret sa njim. Što znači nisu vjerovali da će ikad pred njega stati, da će odgovarati za ono što su radili. Što znači ta dobra koja su eventualno radili, nisu radili u ime Allaha, nego u ime toga da se kaže da su fini, da su dobri, da su darežljivi, da su ovo ili ono. A to im se na dunjaluku rečeno. Pa isti je princip i sa muslimanom. Ako musliman uradi najveće dobro djelo, ibadet Allahu, vjeruje Allah, ali uradi ga da se kaže da je fin, da je dobar, da je mutekija, da je mumin, da je dobar borac na Božjem putu, da je darežljiv i tako dalje, ne vrijedi mu ništa. Propašće mu to djelo. Što? Jer ga nije uradio ime Allah. Kamo li kafir? وَلِقَائِهِ, jer je zanijekao susret sa svojim gospodarom. فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ, pa su mu njegova sva djela propala. فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا, on neće imati na kijametskom danu nikakvog hajra, neće imati nikakvog dobra. Dakle, njemu se mizan Terezija neće ni postaviti da se mjere dobra djela, jer ih neće imati. Zato što to u osnovi nisu dobra djela. Jer da bi neko djelo bilo dobro, treba da je rađeno u ime Allaha dželle šanuhu i da je dobro prema ljudima i prema uzvišenom Allahu dželle šanuhu. Dakle, mumin se ovdje razlikuje po svojoj akidi, po svojem vjerovanju, u osnovi od svih drugih. Jer je naše vjerovanje usmjereno prema jednom jedinom stvoritelju Allahu dželle šanuhu. I zato je osnova kojom čovjek živi i kojom postaje prije toga musliman la ilaha illallah. Što znači niko nije dostojan i niko ne zaslužuje da bude obožavan osim jedan jedini Bog, uzvišeni Allah dželle šanuhu. Drugim riječima, na stranu i poričem i odbacujem sve ono što ljudi obožavaju. Sva ona božanstva u koja ljudi vjeruju mimo jednog jedinog uzvišenog Allaha tebareke ve taala. Nijećem sve to i prihvatam se samo ovoga. To je osnova šehadeta. I zato u ibadet ulaze dvije vrste dijela. Jedna dijela su koja određuju tvoje postupke i tvoj odnos prema tvome stvoritelju. Ti naspram svoga stvoritelja. Šta si dužan? Šehadet, post, zekijat, prije toga namaz, hadž, borba na Allahovom putu, pomaganje muslimanima, rad na zajedničkom interesu islama i tako dalje. Druga vrsta jeste tvoj odnos prema tvojoj braći muslimanima, za koju ćeš isto tako biti pitan. Ti si odgovoran u pogledu svoje braće i sestara, muslimana i muslimanki. I zato upravo se veže taj tvoj odnos prema muslimanima, veže se za iman, za tvoje vjerovanje Allah. Pa se kaže la yu'minu ahadukum, neće vjerovat niko od vas, hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nafsihi, dok ne bude volio svome bratu muslimanu isto ono što voli i sam sebi. Zašto to voli svome bratu muslimanu isto toliko? U ime Allah. Wa an tuhibba al-mar'a la tuhibbuhu illa lillah. Da voliš čovjeka, ne voliš ga ni zbog čega drugog, samo u ime Allah. To je ta ljubav i voljenje u ime Allaha. I privrženost u ime Allaha nekome.
To je ono što nas spaja i što nas drži. Ta dva odnosa, čovjeka prema njegovom gospodaru i odnos čovjeka prema svojoj braći muslimanima, sve to se ubraja u ibadete, u skladu sa zadovoljstvom